Uprkos skromnim rezultatima naših klubova i reprezentacije, fudbal je kod nas i dalje sport broj jedan. U našim selima to je najčešće i jedini sport kojim se mladi bave. Velikopoljci imaju puno razloga da budu ponosni na svoj fudbalski klub, jer je to danas jedan od najuspešnijih i najbolje organizovanih klubova u našoj opštini. Fudbalski klub Omladinec osnovan je 1952. godine, ali je 2002. prestao sa radom. Od 2011. godine klub ponovo funkcioniše. Posle 9 godina pauze, 2011. godine je obnovljen fudbalski klub Omladinac Veliko Polje. Na naše zadovoljstvo i na zadovoljstvo mnogobrojnih navijača i prijatelja kluba. Za ovih 6 godina postojanja izuzetno veliki napredak je ostvaren. Od jedne seniorske selekcije postali smo klub koji ima mlađih kategorija po rangu takmičenja, posle Radničkog smo na drugom mestu posle sa uspesima. Ambiciozna uprava na čelu sa Milošem Barovićem obezbedila je dobre uslove za svoje fudbalere. Danas je ovdje u Velikom Polju pravi sportski centar. Uz pomoć opštine, mesne zajednice i sponzora uslovi će od jeseni biti još bolji. Velike su radovi i promjene na igralištu što se može vidjeti. Radi se igralište, čepovano igralište, sve to velike promjene zahvaljujući porodici i firmi Alatnice Barović koji su prepoznali rezultate i entuzijazam ponekih ljudi i uključili su se sa velikim donatorskim sredstvima, tako da im se mi zahvaljujemo i jednostavno tako je vreme da bez dobrih i ljudi i sponzora ne možemo dalje. Mi koristimo mesnu zajednicu kao iznajmljeni objekat ovdje gdje možemo napraviti idealne uslove za naše igrače od kupatila do slačionica, do klubske prostorije koja vidite kako izgleda. Fudbalski klub Omladinec ima 4 fudbalske selekcije. One rade pod stručnim nadzorom licenciranih trenera. Prvi tim trenira Miloš Milojević, Omladince Damjan Tresiglavić, kadete Filip Tomić, a petliće Aleksandar Todorović. U ovim selekcijama trenira puno mladih. Fudbalski klub broji 90 članova, od toga 70 mlađih i 20 seniora. To su deca mahom iz Velikog Polja, ali imamo decu iz Tublina, iz Piromana, iz Trstenice, iz Zvečke, iz Obrenovca, čak iz Skele dolaze kod nas. Što je za klub koji do pre 6 godina nije ni postojao veliki uspeh. Rezultate prvog tima predstavio je trener Miloš Milojević. Prvi tim Omladinca iz Velikog Polja u jesenjem delu šampionata zauzeo je prvo mjesto sa osvojenim 31 bodom. Na početku ove sezone, odnosno prolećnog dijela, tu mi smo u prvom kolu bili slobodni i Stubline je to iskoristilo i pobjedom nam se približilo, odnosno izjednačilo sa istim brojem bodova kao i mi. Priliku da ponovo budemo prvi samostalno, imamo veću nedelju, pošto nam ista ekipa dolazi u goste i u toj utakmici pokušat ćemo da pobedom ponovo budemo usamljeni na čelu te tabele. Ekipa je mlada i perspektivna, tako da se u narednim godinama očekuju još bolji rezultati. Ekipa Omladinca iz Velikog Polja je najmlađa ekipa u ligi. Uglavnom su to dečaci 95. 6. 7. i 8. godište sa 2-3 iskusnija igrača i mislim da ako ova ekipa ovako mlada ostvari taj rezultat, da će stvarno to biti jedan veliki uspjeh samih momaka. Ove godine cilj je prvo mesto i plasman u prvu Beogradsku ligu. Problem je što će ekipa Omladinca svoje utakmice kao domaćin igrati u Obrenovcu. Ovaj teren je još u fazi renoviranja. Naš cilj je plasman u prvu Beogradsku ligu. Biti non-stop gost je stvarno teško. Ovom prilikom stvarno pozivam sve navijače Velikog Polja da nas i na Radničkom prate i da dolaze u sto većem broju, jer su u prethodnoj sezoni stvarno bili naš 12. igrač. Svima je teško što ćemo stvarno igrati tamo, ali moramo da ovaj teren i ovaj objekat sredimo kako treba da bi sljedeće godine on izgledao odlično i da bi napokon Velikopoljci dočekali da gledaju mnogo bolje i mnogo jače utakmice nego sad u toj prvoj Beogradskoj ligi.
Omladinska ekipa Omladinca takmiči se u drugoj Beogradskoj ligi, a kadeti u trećoj. Zajedno sa prvim timom danas su trenirali i petlići. Njih trenira Aleksandar Todorović. Petlići se takmiče u opštinskoj ligi, zauzimaju treće mesto. Nadam se da će taj uspeh biti još veći jer mi smo počeli da treniramo, evo ima već mjesec dana. Maksimalno su shvatili svoje obaveze, dolaze na treninge, redovni su. Ja očekujem od njih najviše. Trenutno broji 18 igrača, ali svakim danom sve više dolazi i dolaze novih igrača i očekujem da pa do kraja priprema možda bude i preko 20 igrača. Rad, posvećenost i dobri uslovi su recept za uspeh. Zato je lako predvideti velike uspehe ovog kluba.